ovdje vrijeđati da kažem da su možda druge nacije ovdje se na neki način distancirale od Srba i nazvale sebe kako su nazvali. Ali vodite računa da u ovom domu pričate i spominjete bošnjake da smo mi svi bošnjaci. A znate li kako ovdje rad počeo? Ko je proglasio jednostrano jednostrano uh, ocijepljenje BiH? Ko je prva žrtva? Je li Srbim prva žrtva u Bosni i Hercegovini? I genocid više nemojte ovdje da spominjete što se mene je tiče. Hoću ti ja, ja ću zabraniti. Pa ja, Gospodine ja, Salkiću, opomena i druge sam opomenuo, opomenuo e, kad su vas prekidali. Ja ću sad nešto da vam kažem. Mi svi ovdje imamo srbijansko državljanstvo i nama Drina uopšte nije granica, niti će kad biti. Da znate odmah. A donijeću vam drugi put pasoš Srbije, pa ću vam pokazati šta smo mi. Toliko.